Na području koje operativno pokriva Policijska uprava Istočno Sarajevo, u maju su registrovana 54 krivična djela, što je za 31% više u odnosu na isti mjesec prethodne godine, rekao je načelnik Policijske uprave Branimir Šehovac, navodeći da je koeficijent rasvjetljenosti krivičnih djela 85%. Rasvijetli smo 8 od 10 krivičnih djela koja su izvršena po nepoznatom izvršiocu, što procentualno iznosi oko 85%. A nismo evidentirali krivična djela sa većim stepenom društvene opasnosti protiv života i tijela koja bi izazvala uznemirenost stanovništva. Također nismo registrovali ni druga teška krivična djela u mjesecu maju, niti krivična djela razbojništva, niti otuđenja putničkih motornih vozila, niti druga teža krivična djela, a ukupna rasvjetljenost krivičnih djela za mjesec maj iznosi 96%. Šehovac je najavio da će u narednom periodu biti provedeno više preventivnih i represivnih mjera i aktivnosti s ciljem unapređenja stanja bezbjednosti na području Policijske uprave Istočno Sarajevo. Načelnik sektora kriminalističke policije Radomir Cerovina rekao je da je u vezi sa 54 izvršena krivična djela u maju nadležnom tužilaštvu dostavljeno 49 izvještaja protiv 48 lica, od kojih je 8 povratnika u vršenju krivičnih djela i jedan maloljetnik. Strukturu izvršnih krivičnih djela čine 47 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta, 3 iz oblasti privrednog, 1 krivično djelo u vezi sa zloupotrebom opojnih droga, 3 protiv bezbjednosti javnog saobraćaja, dok nije bilo evidentiranih krivičnih djela iz oblasti krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Iz oblasti organizovanog kriminaliteta obrađeno je 65 predmeta u vezi sa zloupotrebom opojnih droga. Od toga je evidentirano jedno krivično djelo omogućavanje uživanja opojnih droga i 64 prekršaja. U vezi sa 3 krivična djela privrednog kriminaliteta, navodi Cerovina, nadležnom tužilaštvu dostavljena su 3 izvještaja protiv 3 lica, a materijalna šteta pričinjena izvršenjem ovih krivičnih djela iznosi 35.346 maraka. Načelnik sektora policije Milan Čvoro naveo je da je u maju registrovano 37 narušavanja javnog reda i mira, što je za 2% više u odnosu na uporedni period prošle godine, a evidentiran je i 41 prekršaj. Podnesena su 4 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka, a uručeno je 38 prekršajnih naloga protiv 42 lica. Najčešći prekršaj iz ove oblasti su konzumiranje opojnih droga sa 15 i vrijeđanje sa 9. Narušavanja javnog reda i mira u većem obimu u izvještajnom periodu nije bilo. Čvoro navodi da se u maju dogodilo 50 saobraćajnih nezgoda, odnosno 12% manje u odnosu na uporedni period prošle godine, nije bilo poginulih lica, povrijeđeno je 21 lice, što je 2% manje u odnosu na uporedni period, od kojih su 4 teže povrijeđena, a 17 je zadobilo lakše povrede. Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su brzina neprilagođena uslovima puta 13 i prvenstvo prolaza sa 11. Iz saobraćaja smo isključili 245 vozača ili 21,9% više u odnosu na uporedni period. Od 245 vozača, njih 190 je isključeno zbog vožnje pod utjecajem alkohola i 22 je zbog upravljanja motornim vozilom prije sticanja prava. Podnesena su 3 izvještaja o izvršenom krivičnom djelu iz oblasti bezbjednosti saobraćaja. U cilju održavanja i poboljšanja stanja bezbjednosti saobraćaja na putevima koji su u nadležnosti Policijske uprave Istočno Sarajevo u periodu od 13. do 16. na 17.6.2024. godine će se sprovoditi akcija pojačane kontrole učesnika u saobraćaju sa akcentom na sankcionisanje nedozvoljene brzine kretanja motornih vozila i upravljanje pod dejstvom alkohola. Navedena akcija se sprovodi sa ciljem sprečavanja saobraćajnih nezgoda u kojima su neprilagođena brzina kretanja upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola jedan od osnovnih uzroka težih oblika saobraćajnih nezgoda. Naime, na području Policijske uprave Istočno Sarajevo, u odnosu na uporedni period evidentirano je smanjenje ukupnog broja saobraćajnih nezgoda. Evidentirali smo 244 saobraćajne nezgode od početka godine. Međutim, bilježimo povećanje saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima za 15,7%, a u saobraćajnim nezgodama poginula su 3 lica, što je povećanje za 200% u odnosu na uporedni period prošle godine kada je poginulo jedno lice. Tokom akcije pojačana kontrola brzine kretanja vršit će se uz pomoć
vozila sa ugrađenim sistemom za mjerenje brzine kretanja, tzv. Presretači, i savremenim radarskim sistemima, a prisustvo alkohola u organizmu vršio se s pomoć uređaja za utvrđivanje alkohola u organizmu. Iz policijske uprave Istočno Sarajevo apeluju na vozače da poštuju saobraćajna pravila i propise, da vožnju prilagode stanju i uslovima na putu i da ne konzumiraju alkohol prije i za vrijeme upravljanja motornim vozilom, kako bi svoju i bezbjednost ostalih učesnika podigli na viši nivo.